Bačkoj Topoli danas podeljene penzionerske kartice Fonda PIO. Porast industrijske proizvodnje u januaru. U utorak se završavaju dani muzike u gradu. Test je zabeležio ubedljivu pobedu u meču prvog kola prolećnog dela sezone. Sutra i u sredu malo svežije. Pratite dnevnik za 12. mart. Danas je u sali Skupštine opštine u Bačkoj Topoli održana podela penzionerskih kartica Fonda PIO. Događaj je pratila koleginica Slavica Panović. Karticu kojom će imati popuste na usluge i kupovinu u različitim trgovinama, danas je dobilo prvih 20 penzionera iz opštine Bačka Topola i Mali Iđoš. Na kojim mestima će moći ostvariti pogodnosti, penzioneri će informaciju dobiti preko svog udruženja. Pravo na karticu imaju svi penzioneri, a one će biti podeljene do kraja aprila. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje u saradnji sa ministarstvom počeo je podjelu penzionerskih kartica koje će dobiti svi penzioneri Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Danas smo u Bačkoj Topoli počeli podjelu za 20 penzionera koji su dobili pozive i kojima će danas biti uručene te penzionerske kartice. Penzionerska kartica služi da bi se penzioner identifikao, znači za identifikaciju penzionera. Ona mu služi umjesto čeka ili umjesto rješenja o penziji koje je do sad morao da pokazuje da bi ostvario neke popuste. Sada to više neće morati, a kartica zapravo ga štiti. Sa ovom karticom će biti zaštićeni njegovi podaci jer se na kartici ne vidi ni adresa ni iznos penzije. Novi penzioneri kartice će dobiti uz rješenje o ostvarenoj penziji. U Skupštinskoj sali u Bačkoj Topoli kartice penzionerima uručili su predsjednik opštine Gabor Kišlinder i direktor filijale Republičkog penzijskog i invalidskog osiguranja u Subotici Snežana Marić. Industrijska proizvodnja u Srbiji porasla je u januaru 2018. godine za 10,6% na godišnjem nivou, a u odnosu na prosek u prošloj godini manja je za 6%, saopštio je Republički zavod za statistiku. Najveći uticaj na međugodišnji rast industrijske proizvodnje u januaru imali su proizvodnja proizvoda od nemetalnih minerala i proizvodnja hemikalija i hemijskih proizvoda, potom proizvodnja električne energije, osnovnih metala i proizvodnja derivata nafte. U Srbiji je u januaru ove godine boravilo ukupno 176.750 turista, što je za 11% više u odnosu na isti mjesec 2017. pri čemu je broj domaćih gostiju porastao za 8%, a stranih za 16%. Kako je saopštila Turistička organizacija Srbije, u prvom ovogodišnjem mjesecu bilo je 95.308 domaćih turista, odnosno 54% od ukupnog broja gostiju, a stranih posetilaca je bilo 181.442. U posmatranom mjesecu je ostvareno ukupno 549.793 noćenja za 12% više na godišnjem nivou. Mereno brojem ostvarenih noćenja, domaći gosti su najviše boravili u planinskim mestima i u banjama, a stranci u Beogradu i planinskim destinacijama. Od stranih posetilaca najveći broj noćenja ostvarili su turisti iz Crne Gore, slede potom gosti iz Rumunije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Hrvatske, Bugarske, navode iz Turističke organizacije Srbije, pozivajući se na podatke Republičkog zavoda za statistiku. Broj noćenja u našoj opštini lane je bio 9.722, što je nešto manje u odnosu na 2016. godinu, a procene su da je osnovni razlog smanjen broj kapaciteta za noćenje koji je bio uslovljen renoviranjem smeštajnih kapaciteta na Zobnatici.
Međunarodnim takmičenjem u izvođenju džez muzike završava se 13. marta u Bačkoj Topoli manifestacija pod nazivom Dani muzike. Za petodnevni događaj koji je počeo 9. marta prijavilo se ukupno 300 učenika iz Srbije, Rumunije i Mađarske. Dani muzike objedinili su takmičenje gitarista, gudača, pijanista, harmonikaša i izvođača džez muzike. Takmičenje se odvijalo u više uzrasnih grupa od pripremnog predškolskog do akademskog uzrasta, a minule subote u okviru Dana muzike održan je i koncert mladog violiniste Sergeja Skeleđije i gudačkog kvarteta Melodija. Dane muzike održavaju se u organizaciji osnovne muzičke škole. Mesec mart je posvećen borbi protiv maligniteta. Prema procenama Svetske zdravstvene organizacije, obolevanje od malignih bolesti u svetu je poraslo sa 12,7 miliona na 14,1 milion ljudi. Do 2032. godine očekuje se da će oboleti 25 miliona ljudi širom sveta, odnosno obolevanje od raka će porasti za 70%. Narednih 20 godina najveći porast i u obolevanju i u umiranju od raka će biti u nerazvijenim i srednje razvijenim zemljama, gde je životni vek stanovništva sve duži i u kojima su prisutne najveće razlike u socijalno-ekonomskom statusu. Oko 30% svih smrtnih ishoda od malignih bolesti posljedice pušenja, prekomerne telesne težine, nepravilne ishrane, nedovoljne fizičke aktivnosti i konzumacije alkohola. Međunarodno udruženje za borbu protiv raka navodi da se 20% karcinoma koji se otkrije svake godine može pripisati virusnim ili bakterijskim infekcijama izazvanim HPV virusima, virusima hepatitisa B ili C, bar virusom i Helicobacter pylori bakterijom. Umetnička kolonija 9+1 u Staroj Moravici ove godine obeležava jubilej 40 godina postojanja. Osnovana je 1978. godine kao sekcija primenjene umetnosti Mesnog kulturno-umetničkog društva Adi Endre na inicijativu 9 slikara i jednog fotografa. Zahvaljujući stalnom prostoru za rad od 1998. godine više puta tokom godine organizuju se kolonije koje okupljaju stvaraoce iz zemlje i van granica, pa ova umetnička kolonija sada posjeduje više od 1000 umetničkih radova. Rukovodilac kolonije, Kristijan Foro, ističe da je zahvaljujući sredstvima fondacije Gabor Betle nabavljena video i foto oprema. Povodom jubileja najavljuje se izložba za koju je u toku odabir radova. Na majsku koloniju, kako se najavljuje, bit će pozvano 40 stvaralaca, dok će u julu biti održana umetnička radionica. Rukovodstvo umetničke kolonije 9+1 u proteklom periodu ostvarilo je plodnu saradnju sa više stotina stvaralaca iz celog sveta i oni su redovni učesnici u njenom radu. Dom zdravlja dr. Janoš Hadži jedna je od zdravstvenih ustanova u koje se realizuje organizovani screening program za rano otkrivanje raka debelog creva koji je pokrenula Republika Srbija. Pozivi za ove besplatne preventivne preglede upućuju se ovih dana osiguranicima, ženama i muškarcima starosti od 50 do 70 godina. Lica koja dobiju pozivno pismo treba da se jave u svoje ambulante radi zakazivanja pregleda kod izabranog lekara, koji će im tom prilikom pojasniti i detalje o načinu testiranja. Organizatori akcije apeluju na građane da se odazovu pozivu, obave testiranje i tako sačuvaju zdravlje. Povodom predstojećih uskršnjih praznika u prostorijama opštinske organizacije Crvenog krsta 24. marta sa početkom u 9 časova biće održana radionica za decu i odrasle. Sa decom će raditi vaspitačica Bambija Edith Fekete, a sa grupom odraslih Julijana Šimon. Naknada za potreban materijal je 250 dinara, a telefoni za informacije i prijave su 062 138 08 09 ili 714 583.
Ministarstvo odbrane Republike Srbije raspisalo je konkurs za školsku 2018-2019. Godinu za prijem kandidata iz građanstva u Vojnu akademiju i Medicinski fakultet VMA. Na konkurs za Vojnu akademiju mogu se prijaviti kandidati muškog i ženskog pola koji su rođeni 1998. godine ili kasnije. Konkurs za prijem kandidata iz građanstva u Vojnu akademiju i Medicinski fakultet otvoren je do 30. marta. Sve dodatne informacije u vezi sa prijemom kandidata mogu se dobiti u Centru Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu u Subotici, Park Ferenca Rajhla broj 1 ili putem telefona 024 521 443, odnosno 024 552 878. Na gradskom stadionu u Bačkoj Topoli pred oko 1200 gledalaca ekipa TSC-a je zabeležila ubedljivu pobedu pobedivši podmlađenu ekipu iz Jagodine rezultatom 3-0. Strelci golova za TSC u 28. minutu, Skopljak u 53. minutu, Silađi i u 70. minutu Damjanović. U organizaciji Taekwondo kluba Bajša 4. marta je u Subotičkoj hali sportova održano 13. otvoreno prvenstvo Srbije u taekwondou. Prvo mesto u ukupnom plasmanu osvojio je tim iz Ukrajine, drugo iz Bugarske, treće iz Slovenije, a ekipa Bajše bila je četvrta. U nedelju 4. marta održano je 13. otvoreno prvenstvo Srbije u taekwondou. U Subotici na takmičenje je učestvovalo više od 400 takmičara iz 14 zemalja. U sklopu svih priprema za evropsko prvenstvo koje se održava u aprilu u Estoniji, mnogo ekipa i reprezentativaca iz zemalja i u okruženju je prisustvovalo ovom prvenstvu, tako da možemo reći da smo imali veoma uspešan i veoma jak turnir u Subotici. Istakao bi da su naši takmičari također pokazali veoma dobar nivo spremnosti, jer naša četiri reprezentativca koji treba da idu za Estoniju su osvojili svi prva mesta i sa tim možemo da budemo zadovoljni. U ukupnom plasmanu prvo mesto je zauzela ekipa Ukrajine, drugo mesto je zauzeo klub iz Bugarske, treće mesto slovenački tim, a na četvrtom mestu je bio naš klub. Ovom prilikom želeo bih da se zahvalim gospodinu Nemanji Simoviću na podršci u organizaciji ovako velikog takmičenja koje se održalo u Subotici. U sklopu priprema također u martu mesecu idemo u Švedsku na jedno međunarodno takmičenje. Nakon toga u aprilu sledi evropsko prvenstvo. Nadamo se dobrim rezultatima. Prema najavama prognostičara, sutra i u sredu biće malo hladnije sa kišom povremeno, a na planinama sa snegom. U četvrtak i petak toplije sa sunčanim periodima. Zaključujemo prvu ovonedeljnu informativnu emisiju na Express Channelu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš kanal.